Kako tvrdi u Nezavisnom sindikatu zdravstva Federacije Bosne i Hercegovine, vladi Tuzlanskog kantona su još u maju uputili zahtjev za usklađivanje satnice, a sve zbog inflacije i povećanja troškova života. Tvrdi da su to uradili u skladu sa odredbama kolektivnog ugovora i u skladu sa Zakonom o radu. Zahtjev prema vladi Tuzlanskog kantona je samo jedan, povećanje satnice koja je prema izjavama predstavnika Nezavisnog sindikata zdravstva najniža u Federaciji BiH. Zijad Latifović, predsjednik Nezavisnog sindikata zdravstva Federacije BiH. Onog datuma kad smo mi uputili zahtjev za izmjene i dopune satnice u tom trenutku za tih famoznih 20%, je inflacija bila 20%. Sad je ona prešla tu granicu i više nije na toj granici, jer mi više taj zahtjev ostaje, ali mi više njime nećemo razriješiti pitanje izjednačavanja standarda, nego ćemo ga vratiti na sami početak. Elvira Konjić, predsjednica sindikata doktora medicine i stomatologije Tuzlanskog kantona. Stav svih članova koje ja danas predstavljam je da trebamo tražiti rješenja, ko ne želi naći rješenja, naći će i način, a mi ćemo u rješavanju svih zajedničkih pitanja vezanih za uposlenike u zdravstvu, kao i za doktore medicine i stomatologije, boriti se zajedno rame uz rame, po principu svi za jednog, jedan za sve, jer zajedničke obaveze, odgovornosti su zajednički cilj oba sindikata. Esad Brkić, potpredsjednik Federalne i kantonalne organizacije sindikata zdravstva. Ovo je samo pitanje egzistencije radnika zaposlenih u zdravstvu, jer povećanje u satnici nije dostizanje ekonomskih parametara od prije godinu dana kad smo mi potpisivali kolektivni ugovor. Ovo povećanje satnice, kad gledate ekonomske pokazatelje koji su progresivno negativni, je samo ublažavanje standarda uposlenika u zdravstvu. Manipulacija činjenicama da je plata, prosječna plata zdravstvenih radnika koja je iznešena u medijima 1800 maraka je krajnje besprizorna. Dovoljno izračunati pomnoži tri parametra da vi ljekar specijalista sa koeficijentom 5.0 ima osnovnu platu 2037 maraka, 1000 eura. Mislim, iluzorno je pričati. Kažem, ovi naši zahtjevi su, pošto smo čitavo vrijeme se trudili da budemo kvalitetni partneri u upravljanju zdravstvom, odnosno da predlažemo pozitivne promjene, nažalost su naišle na zid šutanja. Zdravstveni radnici u Tuzlanskom kantonu od 12. do 16. septembra stupit će u štrajk upozorenja, a ukoliko se u tom periodu ne ispune njihovi zahtjevi, od 19. septembra stupaju u generalni štrajk. Štrajk upozorenja će biti u vremenu polusatne pauze, tako da će pacijentima biti pružene sve usluge u zdravstvenim ustanovama, saopšteno je.